Nakon što je s ciljem obračuna sa onima koji su prodavali fakultetske diplome uhapšeno 11 osoba, mahom dekana, rektora i profesora privatnih univerziteta, te pretresen veći broj ovih ustanova, njih će posjetiti i inspekcija, potvrđeno je nezavisnim novinama. Afera prodaja diploma je, podsjetimo, vrhunac imala 21. februara kada su inspektori Državne agencije za istrage i zaštitu upali na nekoliko privatnih visokoškolskih ustanova, mahom iz Banja Luke. Od Republičke prosvjetne inspekcije sada je zatraženo i sprovođenje vanrednog inspekcijskog nadzora nad visokoškolskim ustanovama obuhvaćenim ovom akcijom, a koji će uključivati kompletnu kontrolu zakonitosti rada i zakonitosti akata visokoškolskih ustanova, rečeno je u Ministarstvu za naučno-tehnološki razvoj, visoko obrazovanje i informaciono društvo Republike Srpske.